Ljubitelji sporta, dobrodošli u 94. izdanje sportskog pregleda o dešavanjima u sportu u opštine Čajetina, koji priprema Zlatibor Pres. Košarkaši Zlatibora pobedili su Metalac sa 101-91 u nadoknadi 8. kola Admiral Bet Košarkaške lige Srbije ovde u sportskoj dvorani u Čajetini. Ostvarena je 6. pobjeda u ligi, opravdana uloga favorita, iako je bilo umora posle turnira ABA 2 lige. Ekipa Strajna Nedovića imala periode dobre igre, ali i padove u odbrambenom pristupu, pa je konačnih 10 poena razlike realan odraz dešavanja na terenu. Domaći su imali vođstvo od početka, ekipa je kontrolisala skok, ali nije uspevala da poveća prednost kada stigne do dvocifrene razlike. Niža petorka Valjevaca je prešla u vođstvo u trećoj četvrtini, ali su tri uzastopne trojke Rebeca dovele do razlike od 16 poena od koje se gosti nisu povratili. Pokušali smo maksimalno dođemo u utakmicu onako kako treba, međutim to nije tako bilo na terenu. Mislim da je glavni uzrok toga tri utakmice u veoma jakom tempu na ABA balonu i svaki put posle ABA balona, bilo koja utakmica, da li na domaćem, da li na gostujućem terenu, mnogo je zahtevna i zahtevnija nego što bi inače bila i mnogo teška za nas bila uvek. Tako da ova loša defanzivna igra i 91 poen od ekipe Metalca koja večeras nije bila u kompletnom sastavu, mogu jednim dijelom da pripišem tome, a druga stvar, ono što nama treba, ono što mi treba podignemo i da popravimo, to je pre svega ta defanzivna igra. Najefikasniji u čajetinskom timu bili su Viktor Kovačević i Jan Rebec sa po 20 poena, koji su skokovima i trojkama doveli do pravljenja osjetnije razlike u poslednjoj četvrtini. Za Zlatibor je debitovao novi igrač Adi Zahiragić, upisavši 5 poena i 4 asistencije. Dobru produkciju imali su centri, jer je Dušan Stojičić ubacio 14 poena, a Dimitrije Nikolić 13. Kapiten Brano Đukanović ipak nije mogao da nastupi protiv svog bivšeg kluba, jer se nije oporavio od preloma nosa na utakmici ABA 2 lige protiv CDVite Junior, koji je junački odigrao do kraja. Ekipu je i na ovom meču kao kapiten predvodio Čajetinac Boško Čorbić. Čestitam ekipi Metalca na zaista dobroj utakmici sa skraćenim rosterom. Oni su došli, pružili veoma dobar otpor nama. Nekim atipičnim petorkama su napravili problem nama, prvenstveno u odbrani. Tako da vidim da je najviše skok bio na našoj strani, što je na kraju presudili, iskontrolisali smo skok, zaista smo pohvatali sve lopte. U ekipi Metalca koja je bila ostavljena neigranjem najboljih igrača Save Lešića, kapiten Marko Bajić je upisao 20 poena, a čajetinska publika je aplauzima pozdravila svog bivšeg igrača Filipa Đurana, osvajača tri trofeja sa Zlatiborom, koji je upravo protiv valjevskog tima imao sjajne trojkaške nastupe u Čajetini. Lično za mene je stvarno bilo lepo, jer ovdje sam doživao lepe trenutke prethodne dve godine i Zlatibor je pokazao i ove sezone da je najbolji klub u KLS ligi, tako da mi smo dali 91 poen na strani, ali primili smo 100, tako da od toga nema ništa, mislim, te naše pobjede o čemu smo se nadali. Zlatibor ima utakmicu manje i sada je na učinku od 6 pobjeda i 2 poraza koliko imaju i Spartak i Vojvodina, a na vrhu tabela je Kragujevački Radnički sa skorom 8-1. U sljedećem meču Zlatibor Gold Gondola gostuje u Kraljevu ekipi Sloge, a potom će u sredu odigrati meč nadoknade 9. kola, također na gostovanju protiv Dinamika. A prethodne nedelje košarkaški klub Zlatibor Gold Gondola i opština Čajetina su četvrtu godinu uzastopno bili domaćini turnira ABA 2 lige. U dvorani turističko-rekreativnog kompleksa Zlatibor je 14 ekipa iz regiona odigralo 21 utakmicu iz tri ligaška kola za 7 dana, a svi mečevi su direktno prenošeni na televiziji. Osim što je čajetinski tim ostvario dobar rezultat sa 2 pobjede i 1 porazom i tako ostao u vrhu tabele, svi učesnici su pohvalno govorili o zlatiborskom domaćinstvu. Idemo sretni i zadovoljni kući sa Zlatiborom. Ja bi iskoristio još priliku da se zahvalim svima na gostoprimstvu, pogotovo ljudima iz hotela Olimp, tako da bilo je sve predivno i kažem još jednom, idemo jako zadovoljni nazad kući. Zahvaljujem se na gostoprimstvo kao i uvek, posebno mesto za našu ekipu i organizaciji, za meni kao trener. Nadam da se vidimo još jednom, bar se nadam, ako ne ove, onda sljedeće godine.
A posle turnira NLB ABA 2 lige, Zlatibor je bio domaćin i juniorskog turnira ABA lige na kom se takmičilo 7 klubova. Plasman na finalni turnir obezbedili su Mega i Studentski centar, a među učesnicima je bio i klub Falcons Academy iz Dubaija. Juniori Mega i Studentskog centra osvojili su prva dva mesta čime su ostvarili plasman na finalni turnir zajedno sa ekipama Cibone i Gokeje iz druge grupe u Laktašima. Blago su razočarale ekipe Crvene zvezde i Partizana, a iz Zlatiborske grupe nisu prošli ni Čačanski borac, ni Cedevita junior. Pored timova iz zemalja bivše Jugoslavije pažnju je privukao i novi tim, Falcons Academy iz Dubaija. Mladi tim iz Ujedinjenih Arapskih Emirata je ostvario pobedu i dva poraza, a ekipa je sačinjena od igrača raznih nacionalnosti koji su svi rođeni u Dubaju, uz dodatak dvojice srpskih košarkaša. Grčki trener Petros Hristopoulos je jedan od osnivača ovog tima koji je počeo kao škola košarke i trenutno ima oko 400 polaznika i sa nekoliko mlađih kategorija se takmiči u državnim ligama. Cilj im je da u mečevima sa evropskim ekipama i, kako kaže, na najjačem juniorskom turniru na svetu steknu iskustvo i napreduju. U poslednje vreme postoje glasine da bi se tim iz Dubaja mogao takmičiti u Euroligi ili ABA ligi i Hristopoulos se nada da bi tako nešto zaista moglo da se ostvari, iako Falconsi sada nemaju seniorsku ekipu. Amazing guys, the arena is beautiful. Uslovi su sjajni, dvorana je prelepa. Imali smo sreću da budemo u hotelu u okviru hale. To mi je veoma pomoglo da pripremim tim za ovaj turnir, da uklopim dva srpska igrača. Kad izađemo na vrata, odmah smo u dvorani. Imali smo dobre termine. Nemam dovoljno reči da se zahvalim organizatorima i svim ljudima koji su nam bili podrška i pružali nam sve što je potrebno da radimo naš posao. Ovo nije prvi put da najveći talent iz klubova regiona igraju u opštini Čajetina, jer je i prošle godine TRK Zlatibor bio domaćin jedne grupe juniorske ABA lige, a pre tri godine završni turnir je održan u Čajetini, kada je za najkorisnijeg igrača proglašen reprezentativac Nikola Jović. Ovogodišnji turnir na Zlatiboru obeležili su Filip Jović i Bogoljub Marković iz Mege, David Mirković iz Studentskog centra, Savo Drezgić i Stefan Plisnić iz Partizana, Andrej Kostić iz Crvene zvezde, kao i Pavle Nikolić iz Borca. Fudbaleri Zlatibora igraju posljednju utakmicu u jesenjem delu prvenstva u Srpskoj ligi Zapad protiv Mihajlovca u gostima predstojećeg vikenda u nedelju. Na završni meč u okolini Smedereva Četinci putuju osokoljeni ubedljivom pobedom protiv Sloge sa 6-0. Hladno i maglovito vreme na treningu Zlatibora ukazuju da je jesenji deo takmičenja došao do kraja, jer je ostalo još jedno kolo. Neprijatni niz od 4 poraza prekinut je goleadom protiv Fenjeraša Sloge sa čak 6 postignutih golova, što će timu doneti samouverenost pred meč sa Mihajlovcem, ekipom koja je na pretposlednjem mjestu tabele sa 10 osvojenih bodova. Trener Slaviša Kovačević i njegovi saradnici spremaju ekipu u ulozi favorita, iako je naredni protivnik u prethodnoj rundi napravio dobar rezultat osvajanjem jednog boda u Valjevu. Sigurno da nam je i ovaj rezultat iz ove posljednje utakmice, da kažem, sigurno odlazimo sa jednim većim samopouzdanjem, jer pretpostavljam da poslije tih 4 poraza koje smo imali u nizu, ovaj rezultat da je dobro došao i nadam se jednoj dobroj igri, da ćemo dobro odigrati, a sigurno se nadam, ne nadam se da ćemo tako lako sigurno dobiti, jer nijednu utakmicu i ono što smo dobijali i ovo što smo gubili, gubili smo, da kažem, nije nas lako protivnik sigurno dobio, ali ni mi nismo one rezultate koje smo nismo lako dobijali. Čajetinski tim je bio favorit i protiv Sloge iz Petrovca na Mlavi, što je opravdao sa ubedljivih 6-0. Dvostruki strelci na tom meču bili su stožeri ekipe kapiten Đorđe Babić i najbolji strelac Luka Jovanić, koji dobro zna šta ekipu očekuje u Mihajlovcu. Imao sam priliku već da igram protiv Mihajlovca, to jest da gostujem dok sam bio igrač Sloge iz Kraljeva, i to je jedno zaista teško gostovanje, očekuje nas jedna zahtjevna utakmica. Pitanje je kakav će teren biti, sigurno će biti izuzetno teško, ali dobro smo trenirali i želimo ovo da završimo na najbolji mogući način. Kolo pred polovinu prvenstva, Zlatibor je na 7. mjestu tabele sa 18 bodova iz 14 utakmica, odnosno 5 pobjeda, 3 remija i 6 poraza. Lider takmičenja je borac 1926 iz Čačka sa 7 bodova više od FAP-a iz Priboja. Mislim da je Zapad po meni ove godine najkvalitetniji, ima dosta dobrih ekipa, mnogo dobrih igrača i
Mislim da je ove godine zaista Liga na jednom izuzetnom nivou. Utakmica Mihajlovca i Zlatibora igra se u nedelju 26. novembra o 13 časova, a nakon nje će uslediti pauza do marta naredne godine. Odbojkašice Zlatibora pobedile su Valjevo sa 3-1 u šestom kolu prve lige Srbije na domaćem terenu u sportskoj dvorani u Čajetini. Ekipa trenera Stanka Brašanca je tako došla do treće pobjede u ligi po setovima 25-20, 21-25, 25-20 i 25-19. Čajetinske igračice su odigrale dobar meč uz podršku domaće publike i sigurno kontrolisali igru. Posle šest rundi drugoligaškog ranga Zlatibor je na petom mjestu tabele sa polovičnim učinkom, a na istom su i Valjevke. U sljedećem kolu ekipa gostuje Panoni u Bačkoj Palanci. Fucaleri Zlatibora odigrali su četvrti uzastopni meč na gostujućem terenu, odigravši nerešeno 5-5 sa ekipom RB u Valjevu. Čajetinski tim je u goleadi došao do prvog remija, nakon što je na poluvremenu bilo izjednačeno 3-3. Ekipa Ratka Nestorovića je stigla do četvrtog boda i sada je na pretposljednjem mjestu tabele sa utakmicom manje i samo jednim mečom odigranim na domaćem terenu u prvih sedam kola. U narednoj rundi KMF Zlatibor će ponovo gostovati u Prijepolju ekipi PP192 koja ima dva boda više. Narednog vikenda na Zlatiboru će biti održan najveći pikado turnir ikada u Srbiji, Zlatibor Darts Open pod okriljem Svjetske pikado federacije. Preko 200 takmičara iz čitave Europe takmičit će se dva takmičarska dana u hali turističko-rekreativnog kompleksa Zlatibor, a direktan prenos turnira bit će na televiziji Arena Sport. Manifestacija počinje u petak, a glavni takmičarski dan je u subotu gdje će se okupiti neki od najboljih igrača pikada kako iz Srbije tako i iz Europe. Bilo je to sve za ovo izdanje sportskog pregleda, vidimo se ponovo naredne nedelje.